Ključni projekat koji sprovodi resorno ministarstvo jeste izgradnja širokopojasne mreže u ruralnim područjima. Do sada smo obezbedili sredstva za približno 1000 ruralnih naselja sa preko 150.000 domaćinstava, koja će dobiti mogućnost brzom pristupu internetu, dok će oko 900 školskih objekata u najruralnijim sredinama dobiti besplatan optički pristup internetu. Vrednost ove investicije je nešto preko 150 miliona eura. Time će biti omogućene nove digitalne usluge, kao i efikasnije poslovanje uz savremene digitalne servise.